Predlog odluke o organizaciji gradskih uprava izazvao je najveću polemiku odbornika lokalnog parlamenta. Član Gradskog veća za financije, profesor dr. Nenad Stanišić, naglasio je da se broj gradskih uprava duplira, ali da će prvi put u Kragujevcu biti formirana Gradska uprava za ljudske resurse, što je već evropski trend. Ovakva odluka doneta je na osnovu analize prilikom koje su utvrđeni propusti u poslovanju ovog tela lokalne samouprave. Veći akcenat u novim organizacijama date i službi za ljudske resurse, imajući u vidu da nam je želja da povećamo i motivisanost i osposobljenost službenika za obavljanje posla, a sve opet kažem u cilju kako bi građani imali kvalitetniju i bržu uslugu. Veći akcenat je i na procedurama, na nečemu što se zove finansijsko upravljanje i kontrola, gde je tačno određenim procedurama obavljanja posla u gradskoj upravi minimizirano postojanje rizika da se taj posao ne odradi kako treba. Iako formiranje 10 gradskih uprava ne iziskuje korekciju budžeta i novo zapošljavanje, opozicioni odbornici imali su zamerku na ovu odluku. Imam utisak da se igrate malo sa nekim stvarima. Imam utisak da zbog nečega što je od nekuda došlo, da treba da uradite ovo, radite. A umjesto da smo samostalni, da smo normalni, svoji ljudi, da znamo šta hoćemo, da koordinišemo, da gledamo na stvari, da pratimo šta građani misle, po tom osnovu pravimo, dakle, ovo što se zove uprava, a zbog te uprave, upravo tačke dnevnog reda, zbog ovoliko uprava imamo i rebalans budžeta. Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić istakao je da građani moraju da dobiju najkvalitetniju moguću uslugu u gradskim upravama i rekao da grad u svakom trenutku mora da bude servis građana. Službu ljudskih resursa velike kompanije odavno primenjuju u svom poslovanju. Ono što lično smatram da je za funkcionisanje grada Kragujevca izuzetno bitno kakvi su kadrovi zapošljeni i kako funkcionišu. Taj razvoj i rad sa kadrovima i karijerno kretanje i usavršavanje i praćenje rada, praćenje dosijeja i tih, hajde da kažemo, svi procesi koji se diktiraju za ove uprave za način ocenjivanja, da bismo nekako sve doveli u istu ravan, da bi ti načelnici ostalih uprava znali kako će da ocene svoje radnike, ali da i kadrovski vode kroz karijeru, jeste nešto na što ozbiljno polažu pažnju sve velike kompanije, pa i ovi u Kragujevcu. I druga tačka dnevnog reda izazvala je veliku polemiku odbornika koji su diskutovali o predlogu odluke o izmeni odluke o budžetu grada Kragujevca za 2021. godinu. U jednom trenutku diskusija se otela kontroli, pa su mnogi govornici govorili van konteksta i nisu se pridržavali tačaka dnevnog reda. Diskusiju na 9. redovnoj sednici lokalnog parlamenta zaključio je gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić, koji je naglasio da će sa realizacijom otpočeti brojne kapitalne investicije koje se odnose na bolji komunalni život Kragujevčana. Već na jesen počinje rekonstrukcija kanalizacione mreže, a mnoge ulice u gradu biće asfaltirane. Dašić je naglasio da Kragujevac konačno mora da izađe iz 19. veka i da će odgovorna gradska vlast omogućiti bolji komunalni život građana. Gradiće se i severna obilaznica, a iz gradskog jezgra biće izmeštena toplana i uvedeni kotlovi na gas.